Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić boravi u Glazgovu gdje učestvuje na samitu lidera o klimatskim promjenama. Na samom početku obraćanja na samitu predsjednik je rekao da moramo da investiramo u klimu i okolinu, te da buduće generacije ne smiju da ponavljaju greške svojih predaka, jer je ovo jedina planeta koju imamo. On se pohvalio time da je Srbija jedan od retkih predstavnika istočnoevropske grupe zemalja koja učestvuje u radu samita u Glazgovu, kao i time da smo potpisnici Pariskog sporazuma koji predviđa smanjenje emisije gasova i efekta staklene bašte. Naš zeleni plan je u velikoj meri povezan sa ekonomskom stabilnošću zemlje, rekao je Vučić navodeći da će Srbija izdati zelene obveznice koje će služiti cirkularnoj ekonomiji. Smatramo da je ovo izuzetna prilika da Srbija da svoj puni doprinos finalizaciji pregovora koji će, nadamo se, obezbediti punu primjenu Pariskog sporazuma. Kao rezultat snažnog ekonomskog razvoja modelovanog za Srbiju do 2050. godine, uticaj sprovođenja ekoloških mera na zaposlenost će biti optimalan kroz stvaranje novih radnih mesta i stvaranje novih do sada nepostojećih industrija. Na prvoj aukciji zelenih obveznica u Srbiji prikupljeno je 1 milijardu evra, što jasno potvrđuje poverenje međunarodnih investitora u našu zelenu agendu, ali i ekonomsku i političku stabilnost naše zemlje. Prihode ostvarene izdavanjem zelenih obveznica koristit ćemo za finansiranje obnovljivih izvora energije, energetske efikasnosti održivog upravljanja vodama, sprečavanja zagađenja i razvoja cirkularne ekonomije i očuvanje biodiverziteta. Vučić je postavio i nekoliko pitanja, među kojima su kako će se finansirati sve ove priče, koja će biti kamata, kako će Srbija moći da pristupi tim ogromnim fondovima novca, kako će se tretirati nuklearne elektrane, smanjiti ih ili povećati, kako će se tretirati cena prirodnog gasa s obzirom da su njegove rezerve u rukama najmoćnijih sila sveta. Vučić je predočio da je na konferenciju došao električnim vozilom, ali da niko ne govori kako će se rešavati kobalt, nikl i drugi ostaci od proizvodnje električnih automobila. On je ukazao na to da zdravlje ljudi koji žive u Srbiji direktno zavisi od sprovođenja ove agende, kao što zdravlje i život svakog živog bića na zemlji zavisi od dogovora koji će se postići na samitu i od sprovođenja tih dogovora na nacionalnom nivou. Vučić je na kraju zaključio da je možda pravo vreme da oslušnemo i čujemo vapaj majke zemlje, jer kako je rekao, ako izgubimo ovu trku sa vremenom, naša deca će naslediti bespovratno zagađenu planetu.